Vakcinacija građana protiv koronavirusa nastavlja se za one koji imaju zakazane termine preko portala e-uprava, ali i za građane bez zakazanog termina. Punkt za masovnu vakcinaciju radi od 8 do 19 sati, izjavio je za televiziju Pirot Bojan Ranđelović, član tima za vakcinaciju gradske uprave Pirot, a dinamika zavisi od spiskova koje dobijaju i broja dostupnih vakcina. Za vakcinaciju bez zakazanog termina građanima su dostupne Sinopharm i Pfizer Biontech vakcine. Za kinesku vakcinu nema posebnih procedura, dok je postupak malo drugačiji za one građane koji žele da prime Pfizerovu vakcinu. Pfizerova vakcina se čuva po, na, ovaj, po specifičnim uslovima na minus 70 stepeni, tako da za javno zdravlje imate ovaj, zamrzivače i upravo zbog toga pozivamo građane da, da se jave na punktu za masovnu imunizaciju na zatvorenom bazenu i to prosto, u prostoriji a, a, futbolskog kluba radni, Radnički, da se prijave da prime Pfizerovu vakcinu i a, dan nakon toga bit će im omogućen termin za vakcinaciju Pfizerovom vakcinu. Nastavlja se i vakcinacija nepokretnih osoba čije su ih porodice prijavile za vakcinaciju preko portala EU-prava. Na osnovu spiskova daju se dalje smernice. Ovog vikenda smo također dobili a, spisak nepokretnih a, ljudi i već a, za neki dan kućna nega će doći i do tih ljudi da ih vakciniš. Pa zbog dinamike posla i ažurnosti spiskova ovaj, savjetujemo ljude da se prijave preko uprave, da navedu u elektronskoj prijave ili da su nepokretni i da ne mogu sami da dođu na punkt za masovnu vakcinaciju i, u, i ubrzo posle toga iz uprave selektiraju takve osobe i dostavljaju spis, spiskove nama. I normalno dom zdravlja postupa po tim spiskovima, gražujući i ovaj, lekare osoblje iz kućne negre i ovaj, vakcinišu takve osobe upravo u kućnim uslovima. Ranđelović dode da će već za vikend biti nastavljena vakcinacija u pirotskim selima i ona će se obavljati jedino vikendima zbog objema posla ekipa doma zdravlja na vakcinalnim punktovima u gradu. Partneri u ovom poslu bili su predsjednici mesnih zajednica koji su u gradskoj upravi dostavljali spiskove zainteresovanih građana za vakcinaciju trenutno dom zdravlja pravi, pravi dinamiku i raspored vakcinisanja građana u selima i taj proces vakcinacije u selima bit će nastavljen sljedećeg vikenda i bit će organizovan a, vikendom kako bi dom zdravlja ovaj, nesmetano obavljao proces vakcinacije u samom gradu na, na punktu za masovnu imunizaciju na za, zatvorenom bazenu. Naime, svakodnevno ovaj, se dobijaju spiskovi iz uprave za ljude koji imaju zakazan termin za, za vakcinaciju, ovaj, a takođe i za, za, za revakcinaciju. Do sada su drugu dozu vakcine primili zainteresovani meštani Visočke Ržane, Temske i Cerove i okolnih sela.